Taman kad smo krenuli sa izvozom pršuta u Rusiju, stigle su nam sankcije zato što smo se pridružili embargu Evropske unije protiv Moskve zbog ukrajinske krize. Tako u narednih godinu, kako sada stoje stvari, u Rusiju nećemo izvoziti ni pršutu, a ni ostale mesne prerađevine. Još nije jasno na šta se sve zabrana odnosi, ali bi nas najviše pogodila ona na izvoz vina. Za nas je bitno da tržište ostane slobodno za vino. To je oko 1,7 miliona eura koliko iznosi izvoz vina na tržište Ruske carinske federacije. A ostaće slobodno, kažu iz plantaža, dodajući da pouzdano znaju da sankcija na vino neće biti. Ruska federacija nije uvela sankcije na vinske proizvode i mislimo da ih neće uvesti, čak ni u smislu nekih djelimičnih ograničenja. To je za našu kompaniju jako dobro, prosto zbog toga što je Ruska federacija poslije Srbije je naše najveće izvozno tržište. Ruski premijer Dmitri Medvedev danas je objašnjavao na koje zemlje i proizvode se zabrana odnosi. Nije pomenuo zabrane na vino ni Crnu Goru među sankcionisanim zemljama, ali jeste članice Evropske unije čije smo sankcije ruskim zvaničnicima podržali. Rusija uvodi potpunu zabranu isporuke govedine, svinjetine, voća i povrća, piletine, ribe, sira, mlijeka i mliječnih proizvoda iz država Evropske unije, Amerike, Australije, Kanade i Norveške. Na tržište Rusije za prvih 5 mjeseci ove godine izvezli smo poljoprivrednih proizvoda u vrijednosti između 8,5 i 10 miliona eura. Nije sigurno koliko ćemo u slučaju sankcija izgubiti, ali ni Rusija neće profitirati, smatra ministar poljoprivrede. Iz ugla poljoprivrede znam da problem ishrane je rastući problem danas u svijetu i da mi ne možemo govoriti o bilo kakvim sankcijama koje se odnose na hranu, koje će imati smisla na duži rok, jer će pogađati i one koji su donijeli i one kojima su namijenjene takve sankcije. Kako se još ne zna na šta su nam sve uvedene sankcije, Ministarstvo vanjskih poslova naložilo je našoj ambasadi u Moskvi da ih detaljnije izvijesti o ovim mjerama. Tvrde i da odluke Crne Gore nikad nisu imale antiruski karakter. Ministarstvo vanjskih poslova i evropskih integracija izražava žaljenje zbog odluke Ruske federacije uz podsjećanje da je usaglašavanje sa odlukama Evropske unije na liniji ostvarivanja spoljno-političkih prioriteta, kao i poštovanje principa i vrijednosti za koje se Crna Gora zalaže u međunarodnim odnosima. I dok od nas vlada žaljenje zbog ovakve odluke, Rusi previše ne žale što neće jesti proizvode sa strane. Ne treba nam ovo smeće koje može stajati godinama, a da ne truli, koje ulazi u našu zemlju. Zato odluku o zabrani pozdravljam. U mene znakoma živi Švicarija. Imam prijateljicu koja živi u Švajcarskoj. Došla je u Moskvu zbog mlijeka. Ispostavilo se da njihovi proizvodi nisu naročito dobrog kvaliteta, tako da ne mislim da ćemo izgubiti išta. Ruske sankcije dolaze nakon što se naša vlada pridružila zaključcima Savjeta Evropske unije, kojim je za 53 ruska i ukrajinska državljanina zabranjen ulazak u zemlje Evropske unije i raspolaganje sredstvima.